Hvala vam lijepa poštovani zastupniče Hajduković, sviđa mi se ova formulacija o našim novinarima, valjda vaši, to mi je nekako zaparalo uši, nadam se da su i drugi to primijetili, ali prije nego što krenem odgovarati na europske fondove, članstvo u EU, jel nam negdje teško, jel nas nešto sram, imamo li neki problem, dakle sva ista ta teza koja dolazi iz istoga kruga, moram se malo vratiti na ovo što je rekao gospodin Grbin, s kojim ste vi bili ranije u stranci, ali više niste. Dakle, gospodine Grbin, da stvari budu jasne, promašili ste brdo. Ceo fudbal ste promašili. Ovo što ste izgovorili meni, trebali ste reći, bivši predsjedniče SDP-a, vaš prethodniče Milanović, vi ste ti koji otvoreno zovete ljude na neposluh glede mjera koje donosimo za zaštitu ljudi od zarazne bolesti koja se zove COVID. Da vi u svojoj glavi možete napraviti logički konstrukt da smo mi odgovorni za ove koji su se okupili u subotu, pa jel vi spavate? Što vi pratite? Što vi to čitate? Gdje se vi to informirate? Oni su samo došli na skup jedan gdje su se na najblažoj mogućoj mjeri koja se zove COVID potvrda za državne i javne ustanove došli boriti protiv testa. Dakle, ljudi koji su tamo bili u subotu su danas tu, evo gospodin Bartulica je tu, on je možda cijepljen, možda testiran, ne znam što je učinio, ali bio tamo. Znači, čovjek je došao na skup da kaže, a, nije problem cijepljenje, na skupu je problem bio testiranje. Testiranje koje traje jednu sekundu, jedan benigni bris. Bris, o tome mi govorimo. Ako vi mislite da je to moja odgovornost, onda se jako razilazimo u logičkim konstrukcijama. Imate vašeg prethodnika koji direktno nalik na gospodina Bulja, na gospodina Petrinu i ovog nekog iz Čabra, ne znam ni kako se zove, poziva ljude na neposluh. Na neposluh. Ruši obranu od COVID-a. Toliko, jer sam morao na ovo odgovoriti budući da ste otišli u duboki logički ofsajd. A što se tiče vas, gospodine Hajduković, gledajte, mi smo u ovih 8 godina članstva povukli više od 80 milijardi kuna, a platili smo 30. U plusu smo 50 milijardi kuna. Da li vi mislite da je to dobro i korisno? Ja mislim da je. Da li mislite da neko sa dobrom reputacijom u EU, koji će u svom drugom mandatu kao predsjednika vlade uvesti Hrvatsku i u Schengen i u europodručje, zadržati, zahvaljujući reputaciji koju imamo investicijski kreditni rejting, osigurati 25 milijardi eura, ne za mene, nego za vas, za Hrvatsku, za sve nas, za cijelo desetljeće generacijskog razvoja, da li će to biti dobro ili loše u našem nekakvom tragu postignuća o europskoj Hrvatskoj. Ja mislim da će biti dobro. Da ima problema u svim zemljama, u povlačenju fondova ima. Pa nisu izmislili OLAF i Ured europskog javnog tužitelja zbog Hrvatske. Pa, ljudi moji, pa to postoji godinama. A mi smo bili ti, ne vi, nego mi, naša vlada 2017. koja je rekla politički da želimo participirati u tom instrumentu jer želimo strožu kontrolu i stroži nadzor korištenja europskih fondova. Možda nam nije dosta ex ante i ex post na institucijama koji postoje kod nas, pa neka to kontroliraju i oni koji su za to nadležni u Europi. Ja s tim nemam problem. Ako je neko kriv, odgovarat ću. Ako nije, hvala vam lijepa. Neću.